Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić rekao je da Beograd ima jako uveravanja 5 država članica EU koje ne priznaju nezavisnost Kosova, da taj stav neće menjati. Rekao je da su oni, predsjednik Aleksandar Vučić, u stalnom kontaktu s tim državama i da je njihova pozicija čvrsta. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović rekao je danas agenciji MINA da će ispoštovati Ustav i potpisati izmene zakona o predsjedniku. On je rekao da Ustav propisuje rok od 30 dana u kojem je u obavezi da obavi konsultacije sa parlamentarnim partijama. Najveći samostojeći akvarijum na svetu u berlinskom hotelu Radisson se razbio, pri čemu je ogromna količina vode završila u predvorju hotela i na ulici. U akvarijumu je bilo više od 1500 riba. Najmanje jedna osoba je lakše povređena, a prvi rezultati pokazuju da je u pitanju nesrećan slučaj. Na svetskom fudbalskom prvenstvu u Kataru sutra će se reprezentacije Hrvatske i Maroka boriti za 3. mesto na ovogodišnjem mundijalu. Utakmica počinje od 16 sati. U Srbiji sutra oblačno, mestimično sa kišom, ponegde i pljuskovima posle podne i uveče uz nagli pad temperature i susnežice i sneg. Najniža temperatura od 1 do 10, najviša od 3 do 14 stepeni.